Eraković, Kulibali. Prolazi i 96. minut, Eraković. Evo lopte u kazneni prostor tamo, ispred kaznenog prostora. Izbacit će Srećković, ima li kraja ove utakmice? Šta će reći Al Hakim, pušta li ovaj aut da se izvede, da se završi ova akcija? 96. minut. Vrlo opasne situacije u kaznenom prostoru. Kraj večera je u Banja Luci! Kraj večera je u Banja Luci! Borac je izborio nokaut fazu konferencijske lige. Proljeće u Evropi je stiglo u Banja Luku. Poštovani gledalci, poslušajmo poruke sponzora i onda se vraćamo na veliko slavlje na gradskom stadionu u Banja Luci.